Činjenica da su do sada u Srbiji u ovoj kalendarskoj godini ubijene 34 žene, u prethodnjoj 27, govori o neophodnosti suzbijanja ove vrste nasilja i potrebi za multisektorsku saradnju organizacija. Ono što je bitno da je na nivou svakog tužilašta formirana grupa za koordinaciju koja mora u svom radu da obuhvati tužioce, policijskog službenika koji se bavi borbom protiv nasilja u porodici, kao i predstavnika Centra za socijalni rad. Tribina Staropazovačkog centra za socijalni rad na temu osnaživanja žrtava po izlasku iz nasilja ima pravo na zaštitu, ušle su u svoju završnicu. Kako osnažiti žrtvu nasilja, obzirom da je najveći broj žrtava materijalno zavisno od nasilnika, odgovor daju nadležne institucije. Pravna pomoć besplatnog pravnog savjetovališta, zatim pomoć u materijalnom smislu od strane Centra za socijalni rad u vidu novčane socijalne pomoći, jednokratnih pomoći, prava na narodnu kuhinju, prava na prevoza žrtve koje imaju decu, koje se školuju. Više od godinu dana primjene novog zakona o sprečavanju nasilja u porodici sa novinom izricanje hitnih mera i udaljavanje nasilnika iz stana, u Srbiji je prijavljeno 64.000 slučajeva nasilja u porodici. To bi možda s jedne strane pokazalo da je preveliki broj prijavljenog nasilja, ali želim da istaknem da je pre svega primjena ovog zakona ohrabrila žene da nasilje prijavljuju, da traže institucionalnu zaštitu, i ono što je bitno da je gotovo u svakom od ovog slučaja država hitno reagovala. Od početka ove godine na teritoriji opštine Staro Pazovo zabeleženo je 75 prijava porodičnog nasilja. Podaci su iz mjeseca septembra. Najveći broj prijave zabeležen je u avgustu, i to 13, dok je najmanje konflikata bilo u februaru ove godine svega 2. U čak 61 slučaju učesnici nasilja su odrasli i stariji, a među oblicima nasilja prisutni su psihičko i fizičko.